Došli smo do 21. poglavlja Ivanovog evanđelja, samog kraja, završetka u kojem možemo i u kojem ćemo pokušati iščitati one važne stvari koje je Ivan sažeo u ovom zadnjem poglavlju za život crkve, za nas. Jer zaista u ovom zadnjem poglavlju nalazi se ono zadnje, ono krajnje što nas sve čeka, što je opisano pomalo zagonetnim riječima. Pokušajmo zato evo zaroniti ovo tajstvo Božije riječi, moleći Gospodina da nam pomogne i da ovo zadnje poglavlje protumačimo u njegovom duhu, da nam bude na korist cijelo ovo vrijeme što smo slušali, razmatrali Ivanovo evanđelje. 21. poglavlje prvi reda kaže: poslije toga očitova se Isus ponovno učenicima na Tiberijatskome moru. I očitova se ovako. Isus svojima ponovno dolazi, ponovno im otkriva, očituje samoga sebe. I on sam bira kada će doći. Kada Ivan govori o očitovanjima, ukazanjima uskrsloga, onda jasno vidimo Isus sam dolazi kada hoće, odlazi kada hoće. A učenici su tu. I njima se daruje da prepoznaju Gospodina. Kada Ivan kaže da se je očitovao na Tiberijatskom moru, onda to nije bez značenja. Onda nas ovo očitovanje uskrsloga vraća na onaj početak kada ih je pozvao, vraća nas na njihov poziv. Kada ugleda, kaže na početku tamo, kada ih je susreo ove ribare, ugledao ih je na Tiberijatskom moru, kako su ribarili, prali su mreže. Tu noć, kaže Petar, Gospodinu, ništa nismo ulovili. Nakon što mu Isus rekao, pošto je Petar slušao njegovu propovijed, i to iz njegovoga broda, čamca, kaže Isus se izveze na pučinu, a Petar mu kaže u onom prvom susretu s njim: Gospodine, svu smo se noć mučili, ali ništa nismo ulovili. Ali evo na tvoju riječ napravit ćemo to. Na jedan način se ponavlja slična scena. I sada je ovo, budući da je na Tiberijatskom moru ovo očitovanje, usko vezano s onim pozivom početnim. Gospodin im se ukazuje, otkriva, očituje kako bi ih vratio na početak, kako bi im rekao da ih je on izabrao. Idemo vidjeti, zaroniti dublje. I očitova se ovako: bijahu zajedno Šimon Petar, Toma zvani Blizanac, Natanael iz Kane Galilejske, zatim Zebedejevi i još druga dva njegova učenika. Mi vidimo, tu su učenici, apostoli nisu svi. I zanimljiv detalj je da ne znamo ime ova dva druga njegova učenika. Možda nam Ivan hoće baš tu dati jednu napomenu da se svatko od nas može staviti na mjesto ovih učenika, da i ja mogu biti u njihovoj koži sa svojim imenom, prezmenom, da se stavim i da shvatim i ja sam tu, i ja sam uključen u njegov poziv i očitovanje uskrsloga tiče se i mene. I meni se očituje uskrsli, i meni očituje svoju prisutnost, svoju moć na često neobične načine i ja sam pozvan doživjeti se dionikom tog očitovanja. Kaže im Šimon Petar, u trećem retku čitamo: idem ribariti. Rekoše: idemo i mi s tobom. Izađoše i uđoše u lađu, ali te noći ne uloviše ništa. I vidimo ovo što je na kraju, kao što smo rekli, Ivanovog evanđelja, slično je bilo na početku. Ribarili su, ali nisu te noći ulovili ništa. To su dva ista detalja. Ono što ovdje možda da malo stanemo, shvatimo u jednom tajstvenom značenju. Kada Šimon Petar kaže idem ribariti, onda on govori ono i njegovi drugovi, njegovi odnosno Isusovi učenici, idemo i mi s tobom, onda oni se vraćaju na ono što su znali raditi. I nije zabranjeno baviti se onim što čovjek zna, onim što mu je potrebno za život. I možemo reći, ima je to zaista bilo potrebno za život. I ne znači da je ovo izdaja apostolskoga propovijedanja.
apostolima nije to nikad bilo zabranjeno. To vidimo važnost ovih riječi u ovom tajstvenom značenju koje želimo sada malo ući, a to je da čitava ova scena Isusa koji se ukazuje na Tiberijskom moru nas upućuje na onaj jedan kraj, na kraj vremena. Na kraj vremena kada će Krist doći i sabrati sve ljude u svome kraljevstvu koji su spašeni i one koji su zavrijedili po vjeri primiti udio u njegovom kraljevstvu, koji su spašeni po milosti, ne po svojim sposobnostima, zaslugama. I mi to vidimo upravo po ovim sljedećim riječima, da se radi i da možemo to tajstvo iščitavati iz Ivanovog evanđelja u riječima četvrtom retku, kad je već svanulo, stade Isus na kraju, ali učenici nisu znali da je to Isus. To je jedan način kako možemo razumjeti ovo evanđelje i u tom smjeru želimo zato završiti naše tumačenje, odnosno ući u 21. poglavlje na takav način, kad je već svanulo. Mi živimo, dakle, na jedan način u vremenu još mraka. Iako je svjetlost istinska upaljena, to je Krist Gospodin, mi smo još u mraku. Mi još ne vidimo Gospodina, mi još ne vidimo uskrsloga. Sada hodimo u vjeri, a ne u gledanju. Naše oči su na jedan način još u mraku. I kad kaže kad je već svanulo, to označava onaj trenutak svanuća. Kada će Krist uskrsli proslavljeni doći u slavi i kada će nam otkriti svoje božansko veličanstvo, kada će nam se očitovati, pa ćemo ga gledati oči u oči. To znači to svanuće, novi dan. Novi dan koji nema početka, nema ni kraja. Onaj posljednji dan kada ćemo primiti u posjed sve ono što nam je obećao, sve ono što smo sada ovdje imali na jedan način, ali nismo bili punom posjedu te zbilje, tada ćemo je gledati, posjedovati kad svane. Stade Isus na kraju, kaže nam četvrti red, kad je već svanulo, stade Isus na kraju. I to je jaka slika. Kad crkva se na ovom svijetu nalazi kao u lađi koja putuje morem i dolazi do kraja, odnosno do obale. Isus je tu i more i početak obale, odnosno kraj, predstavljaju tu jednu granicu. Kada lađa s mora dođe do granice, odnosno do početka kopna, onda možemo reći da je prešla na drugu stranu, prešla je u novu zemlju. I ta nova zemlja je upravo novo nebo i nova zemlja. Taj kraj, ta granica koja dijeli more i kopno, taj početak gdje se staje već nogama na kopno označava ulazak onaj naših nogu u područje gdje gledamo Boga, gdje ga promatramo. Stade Isus na kraju, on je već tu. Učenici nisu znali da je to Isus. Mi nastavljamo dalje, peti reda, kaže im Isus: dječica, imate li što za prismok? Odgovoriše mu: nemamo. A on im reče: bacite mrežu na desnu stranu lađe i naći ćete. Baciše oni i više je ne mogoše izvući od mnoštva ribe. I upravo i u ovim recima čitamo i iščitavamo ono što sada pokušavamo dohvatiti. U prvom susretu Petra, Isusa učenika i Tiberijatskom moru učenika Isusa, imamo scenu gdje se dogodilo isto, bacite mrežu. I oni su bacali tada mrežu i vidjeli smo da, kaže, tamo na početku kad su susreli učitelja, da su se mreže gotovo razdirale. A ovdje vidimo da se mreže da se nisu razdirale. Dakle, ovo vrijeme crkve, ovo vrijeme do Kristovog ponovnog povratka označava vrijeme mogućih razdora, poteškoća, muka, tjeskoba,
što je označeno slikom mreža koja će gotovo puknuti, koja će se gotovo razderati. To je dakle, jedna slika narušenog jedinstva. A ovdje na kraju vremena, kaže, mreža nigdje ne stoji da je gotovo pucala mnoštvo riba. Bila je toliko mnoštvo, ali mreže nisu pucale. To značava ono, dakle, savršeno jedinstvo koje će doći kada Krist ponovno zablista u svojoj slavi, kada nam očituje svoju božansku moć. Tada neće biti nikakvih razdora. I vidimo da sve ribe, sad ćemo to doći do toga dijela uskoro, da ih su u 11. retku, čitamo, bilo je 153 velikih riba, mreže se nisu raskinule, premda ih je bilo toliko, opet nam to ponavlja taj detalj. I upravo tu vidimo ovo o čemu tumačimo, da su tu dobre ribe, da su tu oni koji su u kraljevstvu Božijem, koji su primili milost da vjeruju Isusa. Tada onaj učenik, u 7. retku čitamo, tada onaj učenik kojega Isus ljubio, kaže Petru, gospodin je. Kad je Šimon Petar čuo da je to gospodin, pripaše si gornju haljinu jer bijaše gol, te se baci u more. Ostali učenici dođoše s lađicom, u 8. retku čitamo, vukući mrežu s ribom, jer ne bijahu daleko od kraja, samo kojih 200 lakata. I to je ovo o čemu tumačimo, o čemu pričamo. Vrijeme crkve, vrijeme od prvog susreta s Isusom i možemo reći jedna slika do ovog drugog susreta s Isusom na Tiberijadskom jezeru, slika za crkvu, da mi putujemo ovim svijetom kao u lađi koja lovi ribe, koja lovi one koji će se spasiti. Mreža je Božja riječ, mreža je Kristov nauk, mreža je poruka spasenja, odnosno evanđelje. A ove ribe koje smo ulovili, donosimo, vučemo prema gospodinu, crkva ih vuče prema kraju, odnosno prema eschatonu, prema vječnosti. I kaže, s ribom da su vukli lađicu, vukući, nisu je izvukli odmah ribu, nego su je vukli u mreži. To znači i označava da i oni koji su spašeni, koji su prihvatili Božju riječ, još nisu izvučeni van iz ovoga svijeta, iz tame, jer biblijski gledano more često označava sile zla. To znači i oni koji su spašeni, i oni koji su u mreži Božjoj su pod vodom, odnosno nalaze se u poteškoćama ovoga svijeta, u nevoljama, pod napadom zla. Tek kada dođu, kada se dođe do kopna, bit će izvučene te ribe van, odnosno bit ćemo mi izvučeni iz svijeta, mraka, tame, iz zla, iz grijeha. Bit ćemo izvučeni na svjetlost, pred Božje svjetlo, gdje ćemo biti oslobođeni raspadljivosti, grijeha, smrti, gdje će nam Bog otrati svaku suzu s očiju. I upravo tu vidimo tu predivnu ulogu crkve i apostola, apostolskog zbora, biskupa, svećenika kojima je dano biti posebnom povlaštenom mjestu u Kristovoj lađi, da je njihov zadatak upravo dovoditi ljude do kraja, do vrhunca, do eschatona, vući ih prema gospodinu. I da ta mreža koja je prvo zahvatila moje srce, mreža Božje riječi, ta mreža koja je zahvatila moje srce postaje instrument Božjim rukama za spas drugih. Zato je velika uloga, ogromna, velika uloga crkve. Crkve koja je zapravo Krist. Krist je jedan veliki organizam, sastavljeno mnoštva ljudi, naroda, jezika, i on, Krist, glava, koji je prisutan kroz ovo vrijeme, kroz povijest našu, koji plovi zajedno s nama u našim svjetskim događajima, pričama, kako bi nas izvukao, spasio, oslobodio, kako bi donio milost, kako bi otvorio raj, kako bi nas povukao prema Otcu. I zato to nije neobično da Ivan upravo stavlja ovu zgodu na kraj svog evanđelja, koja je puna značenja, puna smislova, puna dubine,
koju smo ovdje pokušali protumačiti, ući na jedan specifičan način, a onda ćemo nastaviti u idućem tumačenju deveti redak.